Cetinje je grad prijestolnica Crne Gore, daće veliki doprinos pobjedi DPS-a 30. augusta. Grad tradicije, grad istorije, ali grad sadašnjosti i budućnosti je grad koji donosi veliki rezultat. Grad u kojoj nas pobjeda koju ćemo ostvariti u Cetinju i Crnu Goru dodatno obavezuje da radimo na svim infrastrukturnim projektima koje smo započeli, da otvaramo nove projekte, ali prije svega da intenzivno radimo na otvaranju novih radnih mjesta koje će poboljšati kvalitet života za svakog građanina Cetinja i svaku građanku Cetinje. Grad koji ima ozbiljnu perspektivu, grad koji nas uvijek podsjeća na našu drevnu, kvalitetnu, snažnu istoriju i zbog toga ćemo jako intenzivno investirati u kadrove s ovog prostora, ali investirati i u obrazovni sistem i u kulturne spomenike sa ovog prostora. Ovdje su uložena značajna finansijska sredstva, ali moramo dodatno raditi da ta uložena finansijska sredstva stvore jedan povoljan ambijent ne samo za kvalitet života, nego prije svega za nova radna mjesta. Ne obična radna mjesta. Mi ne smijemo biti zadovoljni nad Cetinjem samo da dobijemo radno mjesto. Mi moramo da imamo adekvatno, kvalitetno radno mjesto i da budemo srećni zbog toga što živimo na Cetinju i živimo u Crnoj Gori. To jedino može da obezbijedi Demokratska partija socijalista, a to se realizuje tako što svaki građanin ovog prostora da glas za onaj program koji vjeruje. Za program Demokratske partije socijalista, jer ovo je jedina partija koja ima viziju i spremna je i snažno da realizuje taj izborni program i tu viziju. Mi imamo snage, imamo kadrova u Cetinju, u Crnoj Gori, koji imaju snage, potencijala, mudrosti i prije svega odlučnosti da taj projekat dovedu do kraja. Zbog toga sam siguran da ćemo 30. augusta da slavimo veliku pobjedu, pobjedu Cetinja i pobjedu Crne Gore, pobjedu koja obavezuje DPS da realizuje sve programe koje ovdje najavila. Ja kao neko ko učestvuje u savjetu prijestolnice sam zadovoljan sa svim projektima koji su otpočeli. Siguran sam da dinamiku možemo da dodatno ubrzamo, ali sam siguran da imamo i nove ideje za nove projekte koji će posebno povećati kvalitet života na ovom prostoru.